počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 9. april 2021. Član kriznog štaba dr. Branislav Tijodorović je saopštio posle današnje sednice kriznog štaba da je situacija oko COVID-a još uvek vanredna, ali da postoje poboljšanja koja bi mogla da omoguće od ponedeljka ponovno otvaranje tržnih centara. Od 19. aprila moguć je povratak đaka u škole i Tijodorović je dodao da ako se nastavi aktuelni trend vakcinacije, za mesec i po dana može biti uspostavljen kolektivni imunitet. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je koronavirus potvrđen kod 3405 osoba, od testiranih 15.500. Nažalost, preminulo je 39 pacijenata. Za jedan dan na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 45 novih slučajeva zaraze virusom COVID-19. Saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Trenutno je 859 aktivnih slučajeva. Ove nedelje se beleži blagi pad novozaraženih na dnevnom nivou. I dok je prethodnih nedelja on bio 50 do 60 dnevno, ove nedelje je iznosio 30 do 40 po danu. Beleži se i neznatno smanjenje gužvi ispred COVID ambulante, naročito kada su prvi pregledi u pitanju. Sa druge strane, na vakcinalnom punktu ove nedelje beleže se gužve. Dom zdravlja je u saradnji sa opštinom Stara Pazova izradio plan vakcinisanja građana prethodno prijavljenih preko e-uprave kineskom vakcinom po mesnim zajednicama narednih nedelja. O rasporedu i prijavi građani se mogu interesovati u svojim mesnim kancelarijama. Vlada Srbije bi za nekoliko dana mogla da razmatra predlog uvođenja obavezne vakcinacije medicinskih radnika protiv koronavirusa, izjavio je danas Reutersu ministar zdravlja Zlatibor Lončar. On je objasnio da bi Srbija mogla da uvede obaveznu vakcinaciju za zdravstvene radnike kako bi suzbila širenje koronavirusa. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je dolazak japanske grupacije Nidek, koja će u Novom Sadu izgraditi fabriku pogonskih motora za električna vozila, veliki dan za Srbiju jer će doprineti razvoju tog grada i cele zemlje, kao i da veruje da je to samo početak većeg dolaska japanskih investitora u Srbiju. Vučić je nakon sastanka sa delegacijom japanske grupacije Nidek Corporation u predsjedništvu Srbije rekao da je ta investicija veličanstveni poklon za Srbiju i zahvalio svima koji su radili na tome. Naglasio je da je za Srbiju veoma važno to što već ima dva japanska investitora, kako je rekao, na malom prostoru, Toyota Tires u Inđiji i sada Nidek u Novom Sadu, kao i da dolazak japanskih kompanija samo govori o tome koliko je Srbija dobra destinacija za investicije. Dodao je da ga raduje što je Nidek najavio da će od 1,5 milijardi evra investicija više od pola biti za Srbiju. Srbija je posvećena borbi protiv korupcije na svim nivoima, a u toj borbi uloga parlamenta i svakog narodnog poslanika pojedinačno zauzima važno mesto. Izjavio je danas predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić. On je na konstitutivnom sastanku globalne organizacije parlamentaraca za borbu protiv korupcije u Srbiji objasnio da je uloga poslanika važna ne samo zbog donošenja zakona, već i zbog kontrolne uloge u borbi protiv korupcije, sprečavanja pranja novca, nadzora nad radom vlade i trošenja javnih finansija. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović sastao se danas sa ambasadorom Slovačke Republike Fedorom Rosuhom, sa kojim je razgovarao o saradnji Srbije i Slovačke u oblasti infrastrukturnih projekata i ekonomije. Momirović je istakao da je uveren da će obim spoljno-trgovinske razmene između dve zemlje biti još više osnažen značajnim rastom investicija u putnu infrastrukturu Srbije. Kako je saopšteno iz ministarstva, Momirović je napomenuo da je obim spoljno-trgovinske razmene između Srbije i Slovačke u 2020. godini iznosio 545,2 miliona evra, dok je nivo stranih direktnih investicija iz Slovačke dosegao iznos od 110,8 miliona evra.
Preduzeće Srbija Voz saopštilo je da od sutra 10. aprila primenjuje novi cenovnik u unutrašnjem saobraćaju vozova za prevoz putnika, kao i da se karte kupljene pre 10. aprila mogu iskoristiti do isteka roka važenja i to bez doplate. Osim poskupljenja karata i rezervacija sedišta, što će umesto dosadašnjih 110 koštati 120 dinara, a novčana kazna za putnike koji izbegavaju plaćanje vozne karte sa 5.000 biće povećana na 6.000 dinara. Učenici završnog razreda osnovne škole danas su rešavali probni test iz matematike, dok su sutra na redu test iz maternjeg jezika u 9 časova i kombinovani test u 11:30. Probni završni ispiti se održavaju u školi, u grupama učenika ne većim od 15, uz poštovanje svih epidemioloških mera. Za rešavanje svakog testa predviđeno je vreme od 120 minuta. Stigli smo i do sporta. U 27. kolu Srpske lige grupa Vojvodina u subotu Jedinstvo će na svom terenu ugostiti 1. maj iz Rume. Dunav će igrati u Čonoplji protiv ekipe Sloga, a Omladinac će u nedelju se sastati sa Tisom iz Adorijana u Kanjiži. U 24. kolu Vojvođanske lige grupa Jug u subotu Radnički će igrati u Beočinu protiv ekipe Cementa. Jadran će gostovati u Bačkom Jarku, Podunavac će u nedelju dočekati Slobodu iz Donjeg Tovarnika, a Sremac će ugostiti Hajduk iz Divoša. Sve utakmice počinju u 16 časova. U subotu ujutru hladno, ponegde slab mraz. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab promenljiv, na severu umeren, jugozapadni. Najniža temperatura od -3 do -6, a najviša od 15 do 20 stepeni. Bile su to vesti, hvala na pažnji i prijetan vikend.